Crna Gora treba da pristupi NATO savezu jer će tako privući međunarodni kapital koji nam je nasušno potreban, kaže u izjavi za Atlas televiziju potpredsjednik vlade Vujice Lazović, navodi slikovit primjer. Ogroman broj investicija i kapitala na godišnjem nivou propada zbog toga što su investitori bili prinuđeni da investiraju u rizičnim zemljama. Možda se mislite kako su osjećali oni koji su prethodnih godina imali investiciju u Egiptu, Tunisu i tako dalje. Postoji jedan, da tako kažem, i prećutni pakt da se investicije iz jedne zemlje članice sele u drugu zemlju članicu jer postoje neki zajednički standard u tom smislu. A mi do sada vapimo za investitorima iz Amerike, Njemačke, Francuske, Velike Britanije, Španije, kao što znate, sve su to članice NATO-a. S druge strane, kaže vicepremijer, članstvo u NATO dodatno bi osnažilo crnogorski turizam. Podsjećamo, našu zemlju je prošle godine posjetilo 1,5 milijuna turista, od čega smo zaradili 720 miliona eura. Italija i Španija i Grčka i Turska i Hrvatska, sve su to zemlje članice NATO-a, a one su glavne turističke destinacije ili u podkontekstu, da kažem, možda naši konkurenti u nekom užem i širem smislu. Tako da ja računam da bi se najmanje za nekih 50-60% povećao broj turista, i to visoko kvalitetnih turista, učlanjenjem Crne Gore u NATO. Da tu korist, međutim, nećemo osjetiti preko noći, poručuje Dritan Abazović iz jedine opozicione partije koja se otvoreno zalaže za članstvo u NATO, pozitivne Crne Gore. Ako neko smatra da će ulaskom Crne Gore u NATO sada početi da pada novac sa neba i da će sve da jednostavno profunkcioniše, to nije tačno, ali je tačno da ćemo mi za okruživanjem svoje bezbjedonosne komponente, kao jedna zemlja koja generalno ima skromne kapacitete kako u ljudstvu, tako i u ekonomiji, kao i teritorijalno, moći da bude veći garant sigurnosti investicija koje ovdje treba da dođu u narednom periodu. Abazović navodi uporedna iskustva. Negde zaista u jednom kratkom periodu nakon učlanjenja u NATO je bilo drastično povećanje GDP-a, tako se dešavalo u Češkoj i u Slovačkoj, negde je to bilo malo manje, ali u svakom slučaju ne bilježimo nijednu zemlju koja je postala članica NATO, a da je imala negativne financijske efekte, odnosno negativne ekonomske efekte nekoliko godina nakon učlanjenja. Šansu prepoznaju i privrednici. Kao zemlji članici NATO omogućava se snabdijevanje oružanih snaga, znači NATO-a, i to prosto predstavlja šansu za razvoj kapaciteta u prehrambenoj industriji, tekstilnoj, metalnoj i drugim industrijama. Govorimo o više od 900 miliona stanovnika kojima su pored, znači, vojne opreme i naoružanje potrebne i mnoge druge robe. Još se međutim ne zna koliko bi tačno Crnu Goru koštalo godišnje članstvo u NATO. Posljednje informacije su da je ta cijena oko 500 miliona eura.